Ulaskom prvih kamiona iz Srbije na Kosovo preko Merdara 16. septembra prošle godine počeo da se sprovodi sporazum Beograda i Prištine o carinskim pečatima. Pečat na sebi ima oznaku Kosovo Customs, odnosno carina Kosova. Međutim, Srbija zadržala pravo da neoštećujući carinski pečat doda i svoj pečat na carinsku dokumentaciju. Uz poštovanje propisanih uslova trgovina se tokom ovih godinu dana odvija bez problema i zastoja. Preduzeća iz Pčinjskog i Jablaničkog okruga su u prvom polugodju ostvarila spoljnotrgovinsku razmjenu sa Kosovom i Metohijom u iznosu od 13,9 miliona dolara. Skoro celokupan iznos se odnosi na izvoz robe i usluga na ovo područje i on je veći za 33,7% u odnosu na isti period 2011. Reč je o prehrambenim proizvodima, građevinskom materijalu, hemijskim proizvodima i trajnim potrošnim dobrima. Tržište Kosova i Metohije je uvijek bilo prioritetno za privredu juga Srbije, kako zbog blizine i transportnih troškova, tako i zbog toga što je bilo i ostalo veliki potrošač proizvoda sa ovog područja. Privrednici juga Srbije su spremni da prošire i pojačaju saradnju sa preduzećima na Kosovu i Metohiji. To je u obostranom interesu, pre svega je od životnog značaja za preostali srpski živalj. Građani Južne Srpske pokrajine i Srbije i Albanci slažu se u tome da je normalizacija prometa robe preko administrativne linije veoma značajna. Robo od Srbije može da se nađe svašta. Šta tražiš? Od rane, od bilo šta, od poljoprivredne nešto, sve proizvode što se proizvodi u Srbiju, možda ne nađe u Kosovo. Mnogo je lepo kad ima slobodna trgovina, mislim, jer je Srbija, Kosovo je Srbija, mi tako računamo. Međutim, ostaju problemi povraćaja imovine kompanija iz Pčinjskog okruga i nelegalno privatizovanih društvenih preduzeća na tom području i potraživanja. Poslovanje i dalje opterećuju sivi kanali prometa, visoke marže i administrativne procedure. Uvođenje embarga od strane Prištine ostavilo posljedice na privredu Srbije. Prošle godine nabavka robe sa Kosova bila je manja za oko milion dolara nego 2010. a isporuka Kosovu za oko 20 miliona dolara. Izvoznici sa juga Srbije pretrpili su velike gubitke. To se pre svega odnosi na dve kompanije Pčinjskog okruga koje su za samo dva mjeseca izgubile preko 4 miliona dolara.